Prema preliminarnim rezultatima sa lokalnih izbora, kandidat SNSD-a Mladen Đurević je osvojio 2996 glasova, odnosno 52,18%, dok je kandidat SDS-a Brane Smiljić dobio 2751 glas, odnosno 47,87%. Što se političkih subjekata tiče, najviše glasova, a samim tim i odbornika u Skupštini opštine Višegrad, imaće SNSD, slijedi ga SDS, zatim DNS, pa Pokret za Višegrad. Iza ovih stranaka sljedeća je po broju glasova SPS Budućnost Srpske, onda PDP, NDP, pa Ujedinjena Srpska i Srpska napredna stranka Republike Srpske Federacije Bosne i Hercegovine. Još se ne može tačno sa sigurnošću predvidjeti broj odbornika u opštinskom parlamentu. 162 birača je glasalo putem mobilnih timova, ovih redovnih, znači koji ne mogu zbog starosti i bolesti da izađu na biračka mjesta, a više od 100 birača je glasalo u ovim posebnim mobilnim COVID timovima koje smo formirali. Više od 100 birača glasalo i nepotvrđenim listićima, znači ti glasovi se broje u glavnom centru za brojanje u Sarajevu, gdje će se brojati i glasovi koji stižu putem pošte iz inostranstva. Glasovi od COVID tima, mobilne ekipe i inostranstva će dakle staviti tačku na konačne rezultate izbora. Niko ne može da tvrdi da li će ovo uticati na izbor načelnika opštine, a sigurno je da će biti promjena u broju odbornika. Predsjednik opštinske izborne komisije kaže da je bilo i prigovora na izborni proces. Imali smo samo jedan prigovor od strane političkog subjekta Pokret za Višegrad koji smo odbacili, a drugi prigovor je otišao prema centralnoj izbornoj komisiji. Šta o izborima misle građani? Narod izgubljen, ne znam, ali narod više ništa će. Svak se osavi zabavio. Možda je bilo i bolje da promjenu kako. Fer je da ovi mlađi koji su entuzijasti da dođu na vlast, da dostaje više i oni stari po 15 godina. Izborna groznica u gradu na Drini se smirila i građani su se vratili svojim redovnim poslovima i brizi većine njih kako preživjeti dan ili dočekati kraj mjeseca.